prisustvovanje liturgiji u hramu Presvete Trojice u Tesliću, članovi i simpatizeri Srpske demokratske stranke obilježili su krsnu slavu i dan kada je prije više od tri decenije osnovana ova politička partija. Dočekujemo je s jednom velikom radošću, jer je Srpska demokratska stranka ovdje u Tesliću već duži niz godina, odnosno od samog njenog osnivanja, najjača politička partija koju građani opštine Teslić nesebično daju povjerenje svih ovih godina, što nama u Srpskoj demokratskoj stranci daje do znanja, odnosno što nas raduje da smo mi na dobrom putu, da nismo odstupili od onih prvobitnih ideja i principa Srpske demokratske stranke zbog kojih je ona stvarana, a to jeste da štitimo i da jačamo interese prije svega srpskog naroda, a i da se borimo za dobrobit svih građana opštine Teslić. Čestitajući krsnu slavu članovima i simpatizerima Srpske demokratske stranke, predsjednik glavnog odbora ove stranke i načelnik opštine Teslić Milan Miličević poručio je da je posebno ponosan na rad Tesličkog opštinskog odbora ove stranke. Ovo je jedan od najboljih, rekao bih čak i najbolji, najorganizovaniji opštinski odbor Srpske demokratske stranke, iza kojih stoji mnoštvo vrlo, vrlo vidljivih i velikih rezultata. Ne treba se nikad zaboraviti da je Srpska demokratska stranka kao pokret osnivala sa narodom Republike Srpske, upravo Republiku Srpsku u kojoj danas živimo, ali smo danas u sasvim novim uslovima, moderna politička partija koja ima snage, ima znanja da povede Republiku Srpsku u budućnost koja će biti bolja od ove. Poštujući tradiciju, nakon liturgije upriličen je obred lomljenja slavskog kolača i presluženja slavskog koljiva.